Gradonačelnik Čačka Milun Todorović je u ime grada zaključio ugovore o kupoprodaji stanova za izbegle i prognane iz Bosne i Hercegovine Republike Hrvatske koje se nalaze u zgradi na Ljubičkeju. Od 25 porodica njih 22 su se odlučile na trajanje ugovora o otkupu stanova po veoma povlašćenim cenama na period od 25 godina. Oni su imali mogućnost da svi, naravno, prvih 6 mjeseci plaćaju zakup, simboličan zakup tih stambenih prostora, odnosno stanova. Naravno, postoji mogućnost koju smo i tada ugovorom definisali sa komesarijatom i sa korisnicima da mogu da isplate te stanove jednokratno, mogu da ih isplati i do 25 godina u ratama u dinarskoj vrednosti bez kamate. Red veličina stan od 55 metara kvadratnih je oko 2 miliona i 400.000 dinara. Dakle, dosta građana se opredelilo da isplati stanove na taj najduži vremenski rok, ali neki na kraći 15-10 godina, nekoliko stanara i jednokratno. Ono što je i tada važilo, važi i sada, 5 godina je zabrana otuđenja tih nekretnina, a posle tih 5 godina, ako se nekretnina otuđi, gradu Čačku se mora isplatiti ostatak novca, odnosno sredstava koji nije isplaćen u prethodnim ratama. Tako da su oni od juče vlasnici svojih stanova. Hipoteka stoji na stanu, naravno, u narednih 5 godina u korist grada Čačka, da bi grad bio zaštićen sa isplatama mesečnih rata, zavisi u koliko anuiteta. Dakle, najduže do 25 godina. Podsećamo, ključevi od 25 novosagrađenih stanova za izbegle i prognane iz Bosne i Hercegovine Republike Hrvatske uručeni su korisnicima u aprilu ove godine. Finansijska sredstva za realizaciju izgradnje 25 stambenih jedinica obezbeđena su kroz donatorska sredstva Fonda regionalnog stambenog programa preko Banke za razvoj Saveta Evrope. Vrednost donacije oko 900.000 evra, na koji iznos je grad Čačak dodatno uložio sredstva u vrednosti od oko 200.000 evra, što se odnosilo na izradu projektne dokumentacije, parterno uređenje, priključke na infrastrukturu do finaliziranja projekata kroz dobijanje upotrebne dozvole i upisa u katastar nepokretnosti.